Dobar dan, dragi đaci. Ja sam Biljana Ristić, nastavnica hemije i danas ću sa vama obraditi nastavnu temu rastvori i rastvorljivost. Pre nego što počnemo, da se podsjetimo. Kad ste počeli da učite hemiju, naučili ste da je hemija nauka o supstancama. Pa ste onda naučili da postoje čiste supstance, da možemo da pomešamo dve ili više čistih supstanci i tako dobijemo smeš. Naučili ste, na slikama vidite, dve smeš. Po čemu primećujete razliku? Kašasti voćni sok predstavlja heterogenu smešu, a bistri voćni sok predstavlja homogenu smešu. Šta se nalazi na slikama, a ne vidite ga? Na ovim slikama ne vidite vazduh. Vazduh predstavlja homogenu smešu gasova u kojoj najviše ima azota, potom kiselnika, azot ima 78%, kiselnika 21%, a ostalih gasova do 100%. Zašto je morska voda slana? Naučili smo da je morska voda homogena smeša u kojoj su rastvorene soli i predstavlja homogenu smešu. Također, na ovim slikama su rastvori koje svakodnevno koristite u domaćinstvu. Sretali ste se sa 70% rastvorom alkohola, 3% rastvorom hidrogena, rastvorom propolisa, alkoholnim rastvorom propolisa, ovdje je 25%, također predstavljaju homogene smeše. Homogene smeše, također ovdje na ovoj fotografiji vidite ključ i novac. To su čvrste homogene smeše sastavljene od različitih metala. Homogene smeše koje su u tečnom, čvrstom agregatnom stanju nazivaju se rastvori. Rastvor se sastoji iz rastvarača i rastvorene substance. Rastvorena substanca plus rastvarač daju rastvor. Ako rastvorimo 4 grama kuhinske soli u 46 grama vode, dobijamo 50 grama rastvora kuhinske soli u vodi. Kako se određuje koja substanca je rastvarač, a koja rastvorena substanca? Na ovom primjeru vidite. 100 grama vode rastvoreno je 150 grama šećera. Kakvog su agregatnog stanja komponente rastvora šećer i voda, u kom agregatnom stanju je dobijeni rastvor i treba da odredite koja supstanca je rastvarač u ovom rastvoru. Voda je tečnog agregatnog stanja, šećer čvrstog agregatnog stanja. Dobijeni rastvor je tečnog agregatnog stanja. U hemiji se primenjuje jedno pravilo kad određujemo rastvorljivost u slučaju kad je rastvorena supstanca drugog agregatnog stanja u odnosu na rastvarač i rastvor. Pravilo glasi, kada su supstance pre pravljenja rastvora različitog agregatnog stanja, rastvaračom se smatra supstanca koja je u istom agregatnom stanju kao i dobijeni rastvor. Drugi primjer. Imamo primjer rastvora 50 cm vode pomješano je sa 30 cm acetona. U novom primjeru također treba da primetimo kakvog su agregatnog stanja komponente rastvora, vode i acetona. U kom agregatnom stanju je dobijeni rastvor i odrediti koja supstanca je rastvarač u ovom rastvoru. Voda tečnog agregatnog stanja, aceton tečnog agregatnog stanja. Dobijeni rastvor tečnog agregatnog stanja. Također, i ovdje se primenjuje jedno pravilo, kada su obe substance i voda i aceton u istom agregatnom stanju. To pravilo glasi. Ako su sve substance od kojih pravimo rastvor u istom agregatnom stanju, rastvarač je ona substanca koja ima najviše. Na ovom slajdu imamo zadatak gdje treba da odredimo koja substanca je rastvarač u kom je agregatnom stanju su dobijeni rastvori. Kolika je masa rastvora u svakom od ovih pod A, pod B i pod V. Prvi slučaj pod A, rastvoreno je 5 grama šećera i 20 grama vode. Agregatno stanje dobijenog rastvora je tečno. Masa rastvora, rekli smo, da je jednaka masa rastvorene substance plus masa rastvarača. 5 plus 20, 25 grama rastvora. U ovom slučaju rastvarač je voda.
primenjeno prvo pravilo, odnosno pravilo gde razdvarač i rastvorena substanca nisu istog agregatnog stanja. Dobijeni rastvor istog agregatnog stanja kao i rastvarač. U drugom slučaju, 4 grama vode rastvaramo 20 grama acetona. Dobijemo rastvor tečnog agregatnog stanja. Masa tog rastvora je 4 grama vode plus 20 grama acetona, 24 grama. U ovom slučaju imamo vodu u tečnom agregatnom stanju, aceton u tečnom agregatnom stanju, rastvarač je ona substanca koja ima najviše. U ovom slučaju to je aceton. I u poslednjem primjeru rastvara se 6 grama zlata i 2 grama bakra. Dobijeni rastvor je u čvrstom agregatnom stanju. Masa rastvora je 6 grama zlata plus 2 grama bakra, a rastvarač je ona substanca koja ima više. U ovom slučaju to je zlato. U ovom slučaju to je zlato, jer se izvinjamo da je greška. Znači, tehnička greška je ovde je substanca koja ima više. Mi najčešće u domaćinstvu koristimo tečne rastvore. Takvi rastvore su, na primjer, bistri voćni sok, cvijeće, medicinski alkohol, kipke. Među najvažnijim rastvorima koji se koriste su vodeni rastvori u kojima voda rastvarač. Naravno, postoje i druge vrste rastvarača, kao što su alkohol, razni drugi organski rastvarači, a o tome ćete vi više učiti u starijim razredima. Proces nastajanja rastvora naziva se rastvaranje. Znači, kad u ovu čašu vode sipamo malo šećera, dobijemo, nastane proces rastvaranja i dobijemo homogenu smešu, odnosno rastvor. E sad, zavisno od toga, na prethodnim časovima učili ste o strukturi substance, pa ste naučili da su neke substance, u nekim substancama, u stvari postoje jonske veze, u nekim substancama kovalentne veze. Te substance, zavisno od toga koji tipi hemijske veze, različito se ponašaju i pri rastvaranju. Na ovom primjeru ovde je prikazana jonska kristalna rešetka natrijum klorida. Kad tu stavimo jednu kašičicu natrijum klorida u čašu vode, elektrostatičke sile između pozitivnih iona natrijuma i negativnih iona klora se rasvidaju tako što ione, pozitivne ione natrijuma okružuju molekule vode. Ali vidite kako, crvena kuglica predstavlja kiseonik koji ima višak elektrona, a natrijum je pozitivan ion koji ima manjak elektrona. Znači, ovdje se javlja privlačna sila između slobodnih elektronskih parova na kiseoniku i ona natrijuma. Kod klora je obrnuta situacija. Klor je anion, ima višak elektrona, molekuli vode okružuju ga tako što su okrenuti delom gde je vodonik. Ove bele kuglice predstavljaju vodonike. Između klora i vodonika stvaraju se elektrostatičke sile. Ovo je primjer stvaranja jednog ionskog jedinjenja u vodi. Naravno, u ovoj čaši vidite da imamo ulje u vodi. Ulje se u vodi ne rastvara. Imamo jedno pravilo u hemiji, a to je da se slično u slično rastvara. Šta to znači? To znači da se polarne substance, odnosno substance sa polarnom polarnom vezom, rastvaraju polarnim rastvaračima, takođe i ionske substance, a nepolarne substance se rastvaraju nepolarnim rastvaračima, koji su najčešće organskog porekla. Da li se nepolarna polarna jedinjenja rastvaraju u vodi? Naučili ste da je kiseonik nepolarna polarna jedinjenja. Takođe na ovim slikama vidite da živica živi u vodi. Što znači, ona ne može da živi bez kiseonika, što znači da se nepolarne substance u neznatnoj količini rastvaraju u vodi, u ovom slučaju kiseonik. Što se utiče na brzinu rastvaranja neke substance? Da li se šećer bolje rastvara u hladnoj limunadi ili u toplom čaju? I da li je za pripremanje kolača bolje koristiti šećer u kocki ili šećer u prahu? Na ta pitanja odgovore ćemo naći na sledećem slajdu. Na rastvorljivost substanci utiče priroda substanci. Zagrevanje u najvećem broju slučajeva ubrzava rastvaranje substanci, usitnjavanje ubrzava također rastvaranje substanci, a na rastvorljivost gasova u tečnostima pored temperature utiče i pritisak. Neke substance se odlično rastvaraju u vodi. To su recimo vama dobro poznate šećer, kuhinjska so, plava i tamo.
a neke su veoma slabo rasporedive ili nerasporedive, tako su recimo kreta. Sposobnost neke substance da se rastračen grad iz homogenu smešu naziva se rastvorljivost. Rastvorljivost neke substance predstavlja broj grama te substance koja se može rastvoriti u 100 grama rastvarača na određenoj temperaturi. Sad ćemo pogledamo jednu tabelu. Rastvorljivost substanci na različitim temperaturama. Ovdje imamo kuhinsku so. Njena rastvorljivost u 100 grama rastvarača na 20 stepeni je 36 grama. Na 60 stepeni njena rastvorljivost je 37 grama. Što vidimo? Da se rastvorljivost povećava sa temperaturom. U drugom slučaju imamo sodu bikarbonu, substancu koja je također poznata dobrom domaćinstvu. 9,6 grama u 100 grama rastvarača, odnosno 100 grama vode, rastvara se na 20 stepeni. Na 60 stepeni rastvara se 16 grama iste substance u 100 grama rastvarača. Šećer. Na 20 stepeni u 202 grama šećera rastvara se u 100 grama rastvarača, odnosno vode. Na 60 stepeni rastvara se čak 288,8 grama iste substance u vodi. Plavi kamen, 32 grama na 20 stepeni rastvara se u 100 grama rastvarača, 61,8 na 60 stepeni u istoj količini rastvarača. Kiseonik. Ako se sjećate na prethodnom slajdu, rekli smo da na rastvorljivost gasa u vodi opada se porastom temperature. Tako da se vrlo malo kiseonika rastvara na 20 stepeni, 0,0043, a na 60 stepeni tu rastvorljivost i nema. Ugljen dioksid, također gas, sastav vazduha, gas koji izdišemo, na 20 stepeni rastvara se 0,45. Na 60 stepeni tu rastvorljivost nemamo. Prema sadržaju rastvorene substance, rastvori se dijele na zasićene, nezasićene i prezasićene rastvore. Sad vidimo šta su zasićeni rastvori. Zasićen rastvor je rastvor koji na određenoj temperaturi sadrži onoliko substance kolika je njena rastvorljivost na toj temperaturi. Nezasićeni rastvor je rastvor koji sadrži manje rastvorene substance od zasićenog rastvora na istoj temperaturi. Prezasićeni rastvor je rastvor koji sadrži više rastvorene substance od zasićenog rastvora na istoj temperaturi. Takvi rastvori su obično neposobijani. E sad, na osnovu onog što smo rekli, možemo u stvari da izračunamo koliko neke substance možemo se rastvori u određenom količini rastvarača na određenoj temperaturi. Recimo, ako znamo da je rastvorio sol na 60 stepeni 37 grama, možemo izračunati koliko se soli može rastvoriti u 150 grama vode. Rastvorio soli ukazuje da se 37 grama soli rastvara u 100 grama vode. I to pišemo ovako. U hemiji se većina zadataka rešava proporcijom. 37 grama soli rastvara se u 100 grama rastvarača. A drugi deo zadatka kaže i od nas traži da izračunamo koliko se te iste soli rastvara u 150 grama vode. Onda ćemo postaviti proporciju tako što ćemo reći x grama te substance rastvara se u 150 grama rastvarača. Kad to izračunamo, 55,5 grama natrijum klorida se rastvara u 150 grama vode. E sad ovdje imamo zadatak također koliko grama šećera se može rastvoriti u 50 grama vode ako je na sobnoj temperaturi rastvorivost 202 grama. To je zadatak koji ćete vi uraditi i ponovite način. Također, koliko je neke substance ako 200 grama zasićenog rastvora sadrži kolika je rastvorivost neke substance ako 200 grama zasićenog rastvora sadrži 45 grama rastvorene substance. To ćete također pokušati da uradite, pa ćemo na sljedećem času pokazati rješenja zadatka. Imamo još jedan zadatak, rastvorivo šećera na sobnoj temperaturi je 202 grama. Koliko je potrebno odmeriti vode, koliko šećera da bi se dobilo 150 grama zasićenog rastvora.
Pokušajte da rešite zadatak, a sledeći čas ćemo taj zadatak zajedno rešiti. E, i za kraj da ponovim. Šta je rastvor? Iz čega se sastoji rastvor? Koja substanca je rastvarač u rastvoru? U kom su komponente istog agregatnog stanja? Koja substanca je rastvarač u rastvoru? U kom su komponente različitog agregatnog stanja? To je takođe za domaći i to ćemo rešiti na sledećem času. Porodica Spasić.